Ekipa Sloge iz Požege nanela je prvi poraz fudbalerima Mačve u ovoj sezoni Srpske lige Zapad. Crveno-crni bili su nadomak izjednačenja, možda čak i preokreta na današnjem meču u tropskim uslovima, sa kog su gosti ipak odneli sva tri boda, slavivši nakon 90 minuta rezultatom 2:3. Gotovo, Ljubiša! Ajde, Ljubiša!